Današnji sastanak predstavnika udruženja i vijeća roditelja sa područja Tuzlanskog kantona koja djeluju u Uniji osoba i organizacija osoba sa invaliditetom u Federaciji Bosne i Hercegovine sa predstavnicima Skupštine Tuzlanskog kantona, Vlade Tuzlanskog kantona, predstavnicima ministarstava ocijenjen je kao zadovoljavajući. Skupština Tuzlanskog kantona i Vlada Tuzlanskog kantona opredjeljeni su za poboljšanje položaja osoba sa poteškoćama u razvoju ili invaliditetom. Skupština Tuzlanskog kantona će uraditi sve ono što je u njenoj nadležnosti kako bi se poboljšao, odnosno ostvarila prava osoba sa invaliditetom, a koja nemaju. Prema tome, mi smo danas ovdje postigli, neka su prava već realizovana, neka su u fazi realizacije, za neke je potrebna promjena zakonske regulative i obezbeđivanje sredstava u budžetu Tuzlanskog kantona u rebalansiranom budžetu, što će biti. Na sastanku je između ostalog rečeno da će vlada Tuzlanskog kantona rezervisati određena sredstva za ove kategorije. Budući da osobe sa navršenih 26 godina nemaju mogućnost na dječji dodatak, bit će napravljene određene izmjene člana zakona, jer rani nije bio provodiv u ovakvom obliku. Postoje federalni propis i kad vi hoćete nešto da bez obzira što imate sredstva, zato ne možete, zato što neće niko da čini neko kazneno djelo, niti može nešto isplatiti što nema uporište zakonsko na federalnom nivou. E upravo zbog toga, znači, mi smo tražili ovdje, poštovani premijer je tražio koliko je to sredstava i naloženo resornom ministarstvu da to pravo koje se, eto tada zvalo neki dječji dodatak koji ne može tako da zove, da ga inkorporira u neko drugo pravo kako bi ove, to se pravo ostvarilo. Iz Unije osoba i organizacije osoba sa invaliditetom koji su sa područja Tuzlanskog kantona iskazali su svoje zadovoljstvo nakon održanog sastanka. Među hitnim zahtjevima Unije bio je i onaj da se riješi problem rane intervencije kojeg trenutno nema u sistemu. Obećano nam je da će Centar za ranu intervenciju koji sad trenutno djeluje Mali svijet u Lukavcu biti uključen u okvir javni ustanovni centar za autizam Mijo Sadković Tuzla i da ćemo na taj način praktičnom sistemu imati riješenu program rane intervencije i rehabilitacije djece i to će biti završeno vjerovatno na narednoj skupštini Tuzlanskog kantona. Na sastanku je govoreno i o nabavci linearnog akceleratora na UKC-u Tuzla koji će uveliko olakšati liječenje pomenutim kategorijama. Zato su sredstva obezbijeđena, tender je u toku, mi se nadamo da će to biti završeno što prije. Danas je istaknuto da će sada oni liječi u Sarajevu i Zenici, najčešće idu tamo na zračenje, što je zaista neprihvatljivo. Sastanku su prisustvovali i predstavnici OSCE-a koji su iznijeli stav da je pozitivne prakse kod poboljšanja statusa osoba sa invaliditetom potrebno nastaviti. I na današnjem sastanku su ostvareni određeni rezultati i napravljeni su pomaci kako bi osobe sa invaliditetom ostvarile svoja zakonom zagarantirana prava. Iz OSCE-a su poručili da Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom predviđa mnogo veća prava nego što osobe na području našeg kantona zaista imaju.